Mi se nalazimo u prvoj trećini blagoslovljenog mjeseca Zulhidžeta. Dani koji imaju posebnu vrijednost kod uzvišenog Allaha za uđen. A jedan od odabranih dana u prvoj trećini Zulhidžeta jeste dan Arefata. To je deveti Zulhidžet dan kada ljudi dolaze na Arefat i kada borave na Arefatu od podne do zalaska sunca. Ovaj dan, u njemu je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio je ajet u kome kaže: El yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Danas sam vam vašu vjeru usavršio i svoju blagodat prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude, da vam islam bude vjera. Ajet na kome nam zavide Jevreji. Kaže Tarih ibn Šihab, kako bilježima Muslimu Some Sahihu. Došao je jedan Jevrej kod Omara radijallahu talanu i rekao mu, kaže: O vladaru pravovjernih, vi u vašoj knjizi čitate jedan ajet da je taj ajet nama, skupini Jevreja, objavljen, mi bismo taj dan uzeli kao praznik. Kaže Omer: A koji je to ajet? Koji je to ajet o kome govoriš? Kaže: El jeume ekmeltu lekum dinekum. Danas sam vašu vjeru savršio. Kaže Omer: Ja znam dan u kome je objavljen taj ajet, znam kada je to bilo. Kaže: To je bilo u petak dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stajao na Arefatu, dok je boravio na Arefatu. To je bilo, znači, petkom je objavljen taj jeli, ajet u kome je uzvišen Allah azza wa jalla spomenuo da je upotpunio vjeru. Došli su tada muslimani da obave hađ. Mnogi do tada nisu obavili hađ, nego su obavili hađ sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kada je obavljao tako oprosni hađ. I tada je propisi su bili upotpunjeni i vraćen je hađ na svoju osnovu, onako kako ga je obavljao Ibrahim a.s. Jeli, u globalu govoreći. Čist od primjesa širka, idolotarija, od nečega što je suprotno s monoteizmom i ispoljavanjem monoteizma, znači na hađu, što je osnovni cilj hađa. Pa je prva odlika ovog dana, veličanstvenog dana, dana Arefata, to što je u njemu objavljen ajet u kome je uzvišeni Allah, a ovaj nam spominje da je usavršio našu vjeru i upotpunio svoju blagodat prema nama. Isto tako od odlika ovoga dana jeste to što se uzvišeni Allah kune ovim danom. Pa kaže stvoritelj Azza wa Jal, kaže: Wa shahidin wa mashhud. I tako mi svjedoka i posvjedočenog. I tako mi svjedoka i posvjedočenog. Došlo je u hadisu Ebu Hurajre, a koga su neki učenjaci ocijenili dobrim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže: El jeumul mashhud jeumu Arafe. Kaže: Posvjedočenog, a posvjedočeni, kaže, to je dan Arefata. A kaže: Wa shahid jeumu el džumu'a. A svjedok to je petak. I uzvišeni Allah kaže: O šefa i ol vetr. I tako mi parnih i neparnih. Kaže Ibn Abbas: Parni, to je dan Bajrama, 10. Zulhidžet. A neparni, to je dan Arefat, 9. Zulhidžet. Treća odlika dana Arefata jeste što je dan Arefata jedan od najboljih dana ili među najboljim danima, uz petak, uz dan Bajrama, uz dan Kara, koga smo spominjali, ali tako, to je 11. Zulhidžet, da je to među najboljim danima. Došlo je u hadisu, koga bilježima Muslim od Ajše radijallahu ta'ala anha, da je poslanik s.a.v. rekao, kaže: Nema ni jednog dana u kome Allah uzvišeni oslobodi više ljudi vatre kao što je dan Arefata. Kaže: On se približi i pred svojim melekima se ponosi hađijama koji su na Arefatu i kaže: Šta žele ovi?
Šta žele ovi? Ponosi se uzvišeni Allah azzawajalle pre svojim melekima, a u jednoj se predaji kaže išhedu melaiketi enni kad gafertu lehum. Kaže, o moji meleki, kaže, posvjedočite, kaže, da sam im oprostio. Posvjedočite da sam im oprostio. Veliki dan, dana refata. Isto tako od odlika, četvrta odlika dana refata, jeste to što post u ovom danu iskupljuje prošlu i narednu godinu od grijeha, što je velika blagodat. Kako je došlo u hadisu, poznatom hadisu Ebu Katade radijallahu anhu, koga bilježi, ima muslim u svome sahihu, da je poslanik, sam rekao, kaže, očekujem da post dana refata iskupi prošlu i narednu godinu. Iskupi prošlu i narednu godinu. Za razliku, recimo, od dana Ašure, koji iskupljuje prošlu godinu. Pa je dan Arefata dan Muhammeda s.a.v. A dan Ašure je dan Musa a.s.v. A budući da je naš poslanik s.a.v. odabrani vjerovjesnik, a potpuno je realno i objektivno da njegov dan bude u tom pogledu vrijedniji i da iskupljuje od grijeha dvije godine. Aisha radijallahu ta'ala zabilježuje imam Ibn Bišejbe u svome Musannefu, da je Aisha radijallahu ta'ala anha kazala, kaže, nema ni jednog dana u kome mi je draže postiti, misli na dobrovni post, kaže, od dana Arefata. Od dana Arefata. A kaže, Imran ibn Suleiman, kaže, pitao sam Ibn Omara o postu na dan Arefata. Pitao sam, pa je rekao, kaže, nema ni jedan dan da ga je preče postiti mimo ramazanskog posta, kaže, od tog dana. Od dana Arefata. Zbog vrijednosti, znači, je li tako, posta u ovom danu? Naravno, post na dan Arefata odnosi se na ljude koji nisu na Arefatu. Znači, ne odnosi se post na hađije. To je stav većine učenjaka. Kod većine učenjaka hađije neće post na Arefatu. Jednostavno iz razloga što hađije su taj dan potrebne, dovoljno, da imaju dovoljno snage, da dove taj dan, jer dan Arefata dan dove, i da mogu sutradan, jel tako, da ne bi bili iscrpljeni, pa da sutradan, znači, ne mogu obaviti osnovne jel tako, hađske dužnosti, a prvi dan, znači, Bajrama, jel tako, odnosno 10. Zulhidžet, prolazi u znaku, jel tako, brojnih obreda, i to je najteži i najnaporniji dan za hađije. Pa hađije neće, znači, postiti dan Arefata, jeli kako smatra većina islamskih učenjaka. Došlo je čak u hadisu Ebu Hurejre, koga bilježi imam Ahmed i bilježi ga Ibn Mađe u svojim sunenima i drugi, da je poslanik sasvim zabranio post na dan Arefata onome ko se nalazi na Arefatu. Međutim, taj hadis je problematičan sa strane hadijskog aspekta, nije vjerodostojan. Došlo je u hadisu kod Buharije u Sahihu da je Umu Fadl kazala, kaže, ljudi su, kaže, bili u nedoumici, u sumnji, da li poslanik Al-Salem posti na dan Arefata ili ne posti dok se nalazi na Arefatu. Kaže, pa mu je neko poslao jednu posudu sa mlijekom, pa je to poslanik Al-Salem popio pred svim ljudima, pa su, znači, znali tako da poslanik Al-Salem nije postio, znači, na dan, nije postio na dan Arefata. Peta odlika i vrijednost Arefata jeste to što toga dana šeitan biva mali, biva ponižen, biva prezren u tom danu. Došlo je u hadisu koga bilježi imam El-Bejheqi, bilježi ga Abdurazak, bilježi ga također imam Malik, bilježi ga imam Ibn Abdelber i drugi, kao mursel predanje, da je poslanik, sam sam rekao, kaže, nije šeitan viđen manji i poniženiji i prezreniji što na dan Arefata, osim što je viđen na dan Bedra. Osim što je viđen na dan Bedra. Šesta odlika dana Arefata jeste što je to dan u kome se očekuje, u kome se prima dova, u kome će uzvišeni Allah primiti dovu od ljudi. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Tirmizi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hayru du'a du'a yawmi arafa wa khayru ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaže, najbolja dova je arefatska dova. Najbolja dova je dova na dan Arefata.
A kaže, najbolje što sam rekao ja i poslanici koji su bili prije mene, jeste la ilaha illallahu vahdehu la šarike le. Lahul mulku, lahul hamdu, wahuwa ala kulli šein kadir. I neki učenjaci sa vremenu su prihvatili ovaj hadis i ocenili ga dobrim. Pa stoga musliman treba iskoristiti, musliman koji je brižan i koji vodi računa o sebi, o svome vremenu i ovim imanskim sezonama, treba iskoristiti ovaj dan. Da dovi, da moli uzvišenog Allaha za ođele, a muslimani, ako su ikad bili potrebni, kako pojedinačne, tako kolektivne, dove potrebni su u vremenu u kome se nalazimo i mislim da se u vezi s tim neće razići dvojica. Ako pogledamo stanje naših prethodnika kada je riječ o danu Arefata, vidjet ćemo da su vodili računa o tom danu i da su mu posvećivali veliku pažnju. Bili su jedne prilike na Arefatu, Mutarif ibn Abdillah i Bekr ibn Abdillah al-Muzani, dvojica velikana iz odabranih generacija. Pa je jedan od njih rekao, kaže Allahu dragi, kaže nemoj odbiti, kaže dovu ovim ljudima, hadžijama, kaže zbog mene. A on ima ummeta. Čovjek predvodnik, možda nema drugog poput njega u to vrijeme, možda niko nije bio poput njega na hađu. Kaže, nemoj, gospodar moj, odbiti, kaže, nemoj odbiti dovu ovim ljudima zbog mene. I takva je, to je osobina učenjaka. Znači, njihova skromnost povećava time što se povećava njihovo mjesto, je li tako, u društvu i kod ljudi. A drugi je rekao, kaže, lijepog li, kaže, mjesta gdje ljudi borave i kaže kako je samo, kaže, ovo plodno mjesto da se očekuje da se dova primi, kaže da ja nisam među ovim ljudima. Znači, rekao je sličan smisao i slično značenje. Kaže, Fudajli mu jad, on je vidio ljude na veče, znači oko zalaska sunca na Arefatu, kako dove i kako plaču. I pa je rekao, kaže, kada bi ovi, kaže, ljudi otišli da traže nešto od nekoga, ova velika skupina ljudi, stotine hiljada hađija koje su to vrijeme bilo, po pola miliona, možda ili više od toga je bilo ljudi u vrijeme, znači, Selefana na hađu, kaže da nešto traže, da li bi, kaže, taj čovjek uskratio? Da li bi mu uskratio? Kaže, ne bi uskratio, pa kaže, uzvišeni Allah je milostiviji prema ljudima, kaže, od tih kojima ljudi dolaze i da nešto jeli, od njih traže. Kaže Abdullah ibn Mubarek, kaže, došao sam na dan Arefata kod Sufjana Eseurija. A on, kaže, kleči na svojim koljenima, digao ruke, plače i kaže, pa sam ga upitao, reci mi, kaže, molim te, kaže, ko je najnesretniji čovjek na ovome mjestu, na Arefatu? Koji je to čovjek najnesretniji, ako može biti nesretan čovjek na Arefatu? Kaže, najnesretnije, kaže onaj ko misli, kaže da uzvišeni Allah neće oprostiti ovim ljudima. Najnesretniji je čovjek koji ima takvo mišljenje uzvišenom Allahu da Allah neće na Arefatu oprostiti ljudima. Pogledajte kakavi su odnos imali ti velikani prema gospodaru uzvišenom Allahu. I kako su lijepo mišljenje imali o njemu. Znači, hoće kazati, ako ima takav, onda je on najnesretniji, jer uzvišeni Allah će, inša Allah, sigurno oprostiti ljudima koji su, jel tako, došli da borave, jel tako, na tom mjestu. Naravno, čovjek mora, jel tako, uraditi sve što je do njega, da bi ušao u krug tog oprosta, međutim, ne mora biti savršen. Ne mora biti savršen, jer savršen je jako, jako malo, ako ih uopće, jel ima, mislimo na to potpuno savršenstvo ili na u ljudskom tom nekakvom domenu ili koje su ili kojim se okitile naše prve ili generacije. Sedma odlika dana Arefata jeste to što se uzvišeni Allah zaklinje ovim danom. I spominjali smo u našem predavanju kada smo govorili u vezi s vrijednosti prvih 10 dana Zulhidžeta, da uzvišeni Allah kaže wal fajr wa layalin ashr. Pa smo spomenuli, znači da je ovdje deset noći koje su spomenute, da je to 10 noći Zulhidžeta prema stavu, jel tako, većine islamskih jeli, učenjaka. I došlo je u hadisu Džabira, koga bilježi Imam Ahmed, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, a 10
koji kaže to su noći, to su noći, kaže, bajramskog kurbana. Ili kurbanskog bajrama. To su noći kurbanskog bajrama. Misli se na prvih 10 noći. Kaže, vitr, kaže, to je dan Arefata, ne parni. A kaže, parni, to je dan bajrama. Slično tefsiru Ibnu Abasa, koga smo spominjali, neki učenjaci su prihvatili ovaj hadis. Neki učenjaci su prihvatili, jel je ovaj hadis kao riječ poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zabilježi imam El Bejheqi u svome dijelu Fadailu Leukat, sa dobrim lancem prenosilaca, kažem opet, koga neki učenjaci ocenjuju dobrim, od Enesa Ibnu Malika, da je rekao, kaže, posebno su, kaže, smatrali vrijednim prvih 10 dana Zulhidžeta. Kaže, smatrali su da je svaki od tih dana vrijedan kao 1000 dana. A kaže, dan Arefata da je vrijedan kao 10.000 dana. Tako je došlo od Enesa Ibn Malika. I došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi. Bilježi ga također imam Ebu Davud i imam Enesai, koji je vjerodostojan. Od Ukve ibn Amira radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, dan Arefata i preostala tri dana tešrika su, kaže, mubarek dani, blagoslovljeni dani, kaže, to su praznici naši, nas sljedbenika islama, kaže, to su dani jela i pića. I došlo u hadisu koga bilježi imam Ahmed i bilježi ga imam Ibn Hibban s vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Horire, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da uzvišeni Allah na dan Arefata kaže da se hvališe pred svojim melekima sa hadžijama koji borave na Arefatu. I kaže, pogledajte, kaže, ove robove moje, kaže, došli su mi uprašeni i raščupani. Uprašeni i raščupani. Jel su ljudi, jel tako nekada kada su putovali ljudi na hadž, to su bile, jel tako, jako teška i neizvjesna putovanja. Za razliku od naših putovanja, jeli Allahova blagodat i milost prema nama. Dalje, od odlika dana Arefata jeste to što se uzvišeni Allah spusta na dunjalučko nebo u tom danu. Ovo je došlo u jednom hadisu koga bilježi imam Ebu Jala i bilježi ga imam Ibn Hibban, ali je hadis kao hadis sa strane hadiskog aspekta slab. Znači, neispravan. Da se uzviše, da je poslanik rekao da se uzviše na Allah spušta u danu Arefata na dunjalučko nebo. Međutim, došlo je od Umu Seleme, supruge poslanika, sa osrem u predaji koji bliže imam El Faki u svom dijelu Ahbaru Mekke i bliže ga imam Darim i Dare Kutni i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je kazala, kaže, uzvišeni Allah se na dan Arefata spušta na dunjalučko nebo. A teško je zapojmiti da Umu Selema kaže ovako nešto od sebe, po svome mišljenju, jer ovo ovdje nema ičtihada, nema razmatranja, nema mišljenja u vezi s tim. Tu možemo samo imati potvrdu, znači ako imamo potvrđen jeli, dokaz. I imamo prethodno spomenuti, znači hadis, jel tako, kod muslima u Sahihu, kaže, uzvišeni Allah se približi. I pred melekima se ponosi se svojim hadžijama, jel tako, pred melekima, ponosi se pred melekima, hadžijama koji su na Arefatu. Pa, znači, ta skupina dokaza mogla bi ukazati, znači, mogla bi ukazati da se uzvišeni Allah spusta jedan dunjaličko nebo, iako ne imamo jasan i vjerodostojan hadis u vezi s tim od poslanika, jel, sallallahu alihi wa alihi wasalam. Kaže Muhammed ibn al-Fadl ibn Atiyya al-Bukhari, bili smo, kaže, na Arefatu, kaže, i ljudi plaću i dove, i kaže, kada je, kaže, sunce se približilo zalasku, kaže, rekao mi je Al-Fudail ibn Iyad, kaže, šta misliš, kaže, Allahov robe, šta će, kaže, Allah, kako će postupiti s ovim ljudima? Posmatraju oni taj prizor gdje ljudi izlaze, naročito pred zalazak sunca, tih nekih pola sahata ili 45 minuta, ljudi se posebno posvete dovi. Tada je već nije vruće, znači, kao što je bilo poslije podne, i ljudi vide, znači, da je to već pri izmaku, jel tako, i onda se više, jel tako, posvete dovi. Pa kada je vidio stanje ljudi, kaže, pita Muhammed ibn Fadla, šta misliš, kaže, kako će Allah postupiti s ovim ljudima? Kaže, pa sam rekao, Arđu, kaže, nadam se da će Allah uprostiti. Pa je, kaže, pogledao u mene, rekao, kaže, Tarđu, nadaš se, kaže, nadaš se. Kaže, pa sam mislio, kaže, da sam pao, kaže, u njegovim očima.
da kaže nikako više vrijednost nemam, gotovo nisam ja više u njegovim očima znači vrijedan, nego sam znači izgubio svoju vrijednost. Kaže da su ovi ljudi, kaže, otišli kod najgoreg Allahovog, kaže, roba. I da su zatražili kod najgoreg Allahovog roba da im nešto da, da im nekakav ustupak učini i tako dalje, kaže, bili ih odbio. Ne bi ih, kaže, ovi ljudi da su došli, kaže, nije to što ima hađija, da su došli. I da su zatražili kod najgoreg stvorenja, ha, zagovarali se, kaže, on bi prijatio zagovor. Pa kako onda uzvišen, Allah kaže, nikako, to što se rekao neispravno, kaže, on će im oprostiti. Bio ubijeđen u Allahov oprost zato što uzvišen je Allah tako obavezao o sebe, odnosno rekao te barek od Allah o sebi, jel tako, da se ponosi, jel tako, obavijestio poslanika, da se ponosi, jel tako, pred melekima, jel tako, sa svojim jeli, hađijama. Kaže Sufjane Seuri, jedne sam, kaže, prilike, kaže, bio na hađu, pa sam, kaže, vidio ljude griješnike. Vidio sam ljude, griješnike, poznati, kaže, kao griješnici. Kaže, pa sam onako sam rekao sebi, a vodi monolog sa sobom, kaže, hoće li Allah, kaže, oprostiti ovim ljudima? Hoće li ima biti oprošteno? Kaže, pa sam legao na večer spavati. Kaže, pa sam usnio da mi neko kaže, o Sufjan, kaže. Mi smo, kaže, oprostili, kaže, ljudima koji su činili veće grijehe nego ovi što čine. Kaže, oprostili smo im svima. Svima smo oprostili. Dan oprosta, dan Allahove milosti. Dan kada se Allahove milost pusta ljudima. I zaista je ovaj prava i velika nepravda prema sebi ne prihvatiti tu veliku Allahovu milost. Zabilježio imam El Faki u svome dijelu Ahbaru Mekke od Ibnu Sirina, Muhammed Ibnu Sirina, poznatog tabiina. Kaže, očekivali su ljudi u tom danu, na dan Arefata, kaže, hajr i bereket i dobro, čak, kaže, i ovaj plodu koji je u majčnoj utrobi. I njemu su očekivali, i za njega su očekivali bereket. Bereket veliki. Međutim, nisu, niko od njih nije garantovao za sebe. Mi smo govorili, spominjali smo, kaže, tako, Abdullah al-Bekr ibn Abdullah al-Muzani, on je umro 108. hidžreske godine, od učenjaka Selefa, kaže, kaže, da nisam ja među ovim ljudima na Arefatu, kaže, ja bih rekao da im je Allah oprostio. Pa nisu za sebe tvrdili, međutim, općenit njihov pogled na ljude koji su bili tako na Arefatu je bio uvijek, jel tako, bio pozitivan. Imam Ibn Asakir, je zabilježio u svojoj poznatoj, velikoj, unikatoj povijesti dana Damaska, grada Damaska. Zabilježio je predanje od Alija ibn Muvafaka. Kaže, čuo sam Šakika ibn Ibrahima da je rekao, kaže, legao sam jedne prilike, kaže, kad sam bio na hađu, spavati u blizini Kabe. Kaže, pa sam usnio, kaže, da su dva meleka sišla s neba i jedan pita drugog, kaže, koliko hađija ima ove godine? Kaže, imaju, kaže, trojica. Ima taj i taj i još jedan, kaže, koji se zove Šakik ibn Ibrahim. Pa je ovaj drugi melek rekao, kakav, kaže, Šakik? Kaže, on ima viška odjeću. Ima viška odjeću, a vjerojatno ima neko kome je potreban, pa nije dao. Kaže, pa sam naredne godine ponovo obavio hađ. Pa sam naredne godine ponovo obavio hađ. Kaže, i obukao svoje džube. Kaže, pa sam ponovo legao spavati u blizini Kabe. Kaže, pa sam usnio da su opet došla ta dva meleka. Pa pita jedan drugog, kaže, koliko hađija ima ove godine? Kaže, ima i trojica. Ima taj i taj i taj. Ne spominje imena. On je bio treći. Kao i u prvom slučaju, međutim, ne spominje svoje ime. Kaže, ali Allah primio zagovorništvo njih trojice, pa kaže, svim hađijama primio hađ. Ali nije htio spomenuti sebe. Kaže, taj i taj i taj. I prešutao, a u stvari odnosi se to, jeli, tako na njega. I došlo u drugoj predaji koju spominju islamski učenjaci, to spominje Ibn Nasir i Dine Dimaški u svome dijelu Fadailu i Jeume Arafe, spominje da je jedan od učenjaka Selefa legao spavati na hađu, pa je usnio da su dva meleka sišla s neba i pita jedan drugog, kaže, koliko hađija ima ove godine? Kaže, ima i 600.000. Kaže, a od koliko je primljen hadž? Kaže, primljen je od šesterice. Pa je ustao sav uplašen. Pa je naredne noći legao spavati, pa usnio iste meleke.
da su došle ponovo, pa ga pita ista pitanja, kaže koliko ima hađija, tak, kaže, ali je uzvišeni Allah, kaže, svakom od njih, od šesterice, dao 100.000. Pa kaže, tako je primio hađ od svih ljudi. Jer ponekad uzvišeni Allah može zbog iskrenosti jednog čovjeka da spasi društvo cijelo. Zbog iskrenosti jednog čovjeka da spasi cijelo društvo. A može ponekad društvo biti kažnjeno zbog pojedinaca koji čine grijehe, ali ih niko ne opominje i niko ih ne savjetuje i niko ne spriječava, jel tako, ako može čini, spriječiti taj čin, bar, jel tako, lijepom riječu. A ako ništa, onda da to osudi svojim srcem ako ne može na lijepom riječu. Ali da ljudi to gledaju i da prelaze preko toga, to može koštati cijelo jedno društvo. Može im uzvišeni Allah umanjiti bereket, a može, ne daj Bože, ispustiti svoju kaznu na njih, jeli, zbog toga njihovog čina ili njihovog nemara ili njihove indolentnosti. Spominje se od Al-Fudajla ibn Ijada da je bio jedne prilike na Arefatu i da je vidio ljude kako dove, plaču, kao majka koja izgubi dijete. Tako plaču na Arefatu. Zbog, jel tako, to je vrijeme kada spusti Allahova milost i plać je uvijek vezan za iskrenost. Ili u većini slučaja vezan za iskrenost, bolje kazati. Pa kad je sunce već bilo na zalasku, uhvatio je svoju bradu i podigao svoju glavu prema nebu i zaplakao i kaže kako se stidim, gospodar moj, pred tobom, kaže, iako mi ti grijehe oprostio. Kako su bili samo bogbojazni, kako su pazili na Allahove granice. Naročito u ovom velikom danu, u danu za koga je poslanik, zato sam rekao u hadisu, koga bilježi imam Buharija, od Ebu Bekra radijallahu anhu, kaže, Allah je, kaže, svetim učinio vaše živote i vašu čast, kao što je svetim učinio, kaže, ovaj dan, to jeste dana Arefata, u ovom mjesecu, to jeste u Zulhidžetu, na ovom mjestu, to jeste u Mekki. To je stomek. Kada se uzvišeni Allah približi i oslobađa ljude od vatre i ponosi se hadžijama, kaže, šta žele ovi, došli su mi uprašeni i raščupani. Dan za koji je rekao poslanik Salosaleme, kaže, za Arefat, kaže, hadži Arefat. Ko prespije na Arefat prije zore, stigao obaviti hadž. Hadži Arefat. Dan koga uzvišeni Allah podari ome umetu kao nemet, kao blagodat, da uživamo blagodat tog dana i da možemo uzvišenom Allahu dobiti i da možemo očekivati da nas uzvišeni Allah odazove našim dobama. I za kraj spomenut ću hadis Enesa ibn Malika, koga su prihvatili neki učenjaci, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na Arefatu, pa kada je sunce bilo već pri zalasku, rekao je Bilalu, kaže, Bilale, molim te, kaže, umiri ljude. Umiri ljude da me saslušaju. Pa je Bilal umirio ljude. Pa se poslanik sa svem obratio skupu. Kaže, o ljudi, kaže, malo prije mi je, kaže, došao Džibril i prenio mi je selam od moga gospodara. I rekao mi je, kaže, da je Allah oprostio ljudima koji su na Arefatu i onima koji su na Muzdalifi. Koji su na Arefatu i koji će biti na večer na Muzdalifi. Hadžijama oprostio. I kaže čak da je oprostio među njima i te nekakve međusobne nepravde koje su bile među ljudima. Iako je pitanje opraštanja tako međusobni nepravdi, to je pitanje zasebno. Međutim, tako se spominje u ovom hadisu. Kaže, pa je ustao Omer radijallahu anhu, pa je rekao, kaže, o Allahu poslanici, jel to kaže vredi samo za nas? Omer ovdje to posmatra, ali tako sa strane, mi smo ashabi, odabrana generacija, mi smo sa poslanikom, ili to samo Allah poslanice za nas, ili to vrijedi i za druge? Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vrijedi za vas i za sve koji dolaze nakon vas do sudnjega dana. Za sve vas. Pa je onda Omer radijallahu anhu rekao, kaže, velike li Allahove dobrote i plemenitosti. Velike li Allahove dobrote i plemenitosti. I zaista. Zaista je Allahova dobrota velika prema ome ummetu, prema ljudima općenito, a prema ummetu Muhammeda s.a.v. posebno, a od te posebnosti izdvajamo ummet istiđabeta, ummet koji se odazvao, znači mu'mini vjernici, ta dobrota je zaista
neizmjerna i zbog toga je čovjek dužan da zahvali uzvišenom Allahu na njegovoj dobroti i dužan je da iskoristi, jel tako, ovo vrijeme sezone imana koja nam je došla, a to je dan, jel tako, dan Arefata, kao što je, jel tako, općenito ovih 10 dana mjeseca Zulhidžeta, moleći stvoritelja tabaraka ve teala da primi naša dobra djela, da primi naše dove, da primi naš post, da nas sačuva iskušenja koja ne bismo mogli podnijeti na njegovom putu i da nas proživi u društvu s našim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, iskrenim dobrim i šehidima i da nam učini najljepši i najsretniji dan, dan kada sretnemo našeg stvoritelja azza ve džel. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.